Da se zbog sezone godišnjih odmora smanjuju zalihe krvi, napominju iz Staropazovačkog Crvenog krsta i apeluju na građane da u narednih nekoliko meseci budu dobrovoljci. Trenutno je kako u Vojvodini, tako i u pojedinim gradovima Srbije deficitirana nulta pozitivna i A pozitivna krvna grupa. Do sad smo imali 17 akcija davanja krvi, po tom planu 16 i tu vanrednu, i negde oko 650 ljudi se javilo, od kojih je uspelo 580 da da krv. To su otprilike te neke cifre koje su i zacrtane planom i nadamo se da ćemo ga do kraja ostvariti, a možda čak i prebaciti. Krv je nešto za šta ne postoji zamena, ne postoji lek koji može da bude alternativa, te je važno da se kod ljudi probudi svest o tome. A također je bitno znati da se, ukoliko je osobi potrebna namenska krv usled određene intervencije, i tada javljamo Crvenom krstu. Svaki građanin treba da se obrati nama u Crvenom krstu, jer smo mi ti koji sarađujemo i sa zavodima i institutima, odnosno tim institucijama koje vrše prikupljanje krvi, i sem toga smo mi ti koji smo zaduženi za prikupljanje podataka, imamo baze podataka davaoca krvi. Na godišnjem planu u Staropazovačkoj opštini upisano je 29 redovnih akcija, s tim da se, kada to situacija dozvoli, realizuju i one vanredne, a naredna će biti organizovana u Novopazovačkoj osnovnoj školi već u nedelju 17. jula od 8 do 13 časova.